U vijestima u pola sedam pogledajte kakve su se poruke čule u plenumu nakon što su opozicioni poslanici povukli inicijativu o izglasavanju nepovjerenja vladi. Zašto premijer Krivokapić eventualni pad vlade povezuje sa budžetom i zbog čega neće da kaže koga sumnjiči da je potrošio 20 miliona dolara za izglasavanje nepovjerenja vladi? Šta je odlučio odbor direktora Elektroprivrede Crne Gore povodom ponude Uniproma o preuzimanju KAP-a? O ovim i ostalim temama opširnije u pola sedam.